Svaka zahvala i hvala pripada uzvišenom Allahu Jalla wa Ala. Samo njemu robujemo i od njega pomoć tražimo. Njega molimo da nas zaštiti od zla naših duša i sačuva nas posljedice naših loših dijela. Molimo ga da spusti svoj blagoslov i rahmet i prenese naše selame najodabranijem poslaniku među poslanicima Muhammedu sallallahu ta'ala wasallam, njegovoj časnoj i poštenoj porodici ili ehlil bejtu, njegovim plemenitim ashabima, drugovima, naročito četvorici pravednih halifa nakon njega Ebu Bekra, Omera, Osmana i Ali. Neka je Allah zadovoljan njima i nama i našim dobrim dijelima. Amin ja rabbel alemin. Draga braćo, poštovani džemaete, Allah Jalla wa Ala v Kur'an časni nudi i veli doslovce ba'de nesta'idu billahi bismillah inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul dženne. Allah je od vjernike kupio živote njihove i imetke njihove u zamjenu za džennet koji će im dati. Sura Teuba 111. ajet. I oja je, poštovani džemaate, braćo u islamu, divan opis davanja, Allahovog davanja i Allahove trgovine. Allah so nas vo oja i preko oja ajet Kur'ana časnog sklapa kupoprodajni ugovor so nas, so mu'mini, so vernici, i to obznanjuje vo njegova knjiga jasna. Čak vo oja kur'anski ajet se spominje glagol kupiti. Inna Allaha ashtara. Glagol kupiti u prošlom vremenu, što znači da Allah subhanahu wa ta'ala je već kupio od nas živote naše i imetke naše za zamena za džennet Firdeus. I ovo je u stvari oličje Allahove milosti prema nas. On kupuje, što kupuje od nas. Ovo je kuranski ajet. On već kupuje od nas ono što u stvari njemu pripada. On je stvarni vlasnik imetka naših, pa čak i života naših. On je onaj koji smrt i život daje. Allah zbori ovaj kuranski ajet za jedan vid kupoprodaje. A da li sme svesne kakva je ova kupoprodaja i što znači ona? Što znači da trguješ so Allah subhanahu wa ta'ala i koliko se zarađuje tu je. A tu je zaista zarada zagarantovana. Treba da bijeme svesne u okviru ovog kuranskog ajeta časnog. Što se prodava, kolikava cena se nudi, koji sa katija od tebe da kupi, kede je kupoprodajni ugovor zapišan, koji go zapišav i koji go obznaniv i ko je na kraju krajeva garant da će se sve tačke ovog ugovora bidet ispoštovane onako poučeni ovozemaljskim kupoprodajnim ugovorima. Poštovani džumaete, braćo islamu, kupac vo ovaja trgovina jeste lično on, neka se njegovo ime veliča na nebesa i na zemlji. Allah subhanahu wa ta'ala. Predmet prodaje vo ovaja kupoprodajni ugovor jeste imetak i život naš imetak i život. Valuta kojom se plaća cena ovog kupoprodajnog ugovora jeste ništa drugo do džennetul Firdeus. Kakvo oko ne videlo, kakvo uho ne čulo, niti zamisao mogov da zamisli. Kupoprodajni ugovor je zapišan vo Tevrat, vo Inđil, vo Zebur i vo knjiga jasna Kur'an Azimušan. A garant da će sve tačke ovog ugovora biti ispoštovane jeste lično Allah subhanahu wa ta'ala. Poštovani džumaate, braćo islamu, od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da rekov, došao nekoj čovjek je poslanika sallallahu alejhi ve sellem i go prašav, Allahov poslaniče, jedno pitanje, jedno prašanje. Koja je sadaka najbolja i najveća po nagradi? Koja je najbolja sadaka i najveća po nagradi? Poslušajte, draga braćo, Šarekov poslanik časni. Najbolja sadaka i najvrednija po nagradi jeste sadaka da udeliš dok si zdrav i kad si škrt. Da udeliš u momentu
kad se bojiš za siromaštvo i kad se nadaš dugotrajnom životu. Ovo se 4 stvari spomenate u hadis poslanika krasnog, kešo objašnjava koga i kakva je sadaka najbolja. Ne smijemo da dođemo od tije situacije i stanja da odgađame davanja sadake iz naših imetka onih momenata kad će dojde duša u grlo. Pa da toga oporučujemo tomu i tomu, treba da se dade toliko i toliko. Ne, poslanik krasni ne uči da u oja momenti najbolja je sadaka i najvrednija. Kad si zdrav, zaista isto tija da potvrdim, a tija jeste i učenje Islama, da čovjek kad je bolen se dava na ime bolesti, da Allah otkloni toja bolest, se dava od imetka i inša Allahu Allah otklanja bolest. Ali je najbolja ipak sadaka da čovjek daje kad je zdrav, kad nemaš razloga da davaš. Znači davaš dok si zdrav. Davaš sadaka kad si škrt, onog momenta kad će osjetite i uslišnete vaša srca da škrtarit, toga treba da se dava. Najbolja sadaka jeste čovjek kad se zaplaši za siromaštvo. Onog momenta kad će počneš da misliš da trošiš od zalihe svoje doma što ga imaš. Nema prihoda, slaba zarada, slab posao, nema plate i slično tome. U onim momentima straha od siromaštva poslanik krasni naređuje da se baš toga dava sadaka. Jer Allah subhanahu wa ta'ala to stručuje na davanje sadake, Allah subhanahu wa ta'ala vraća 10 više od imetka. Da se udeljuje čovjek kad će razmišlja i planira o dugotrajnom životu. Svako od nas računa kad će dojdem u penzija da imam nešto ušteđevina da mi se najde. Danas kad vidite kakve situacije niko i nikogo ne gleda. Tada kad će pomislite na tija momenti toga treba da se dava jer Allah subhanahu wa ta'ala te dav i on će te pazi i u momentima ako doživiš inša Allahu ta'ala penzija. Od majke vernika Aiše radijallahu anha se prenosi da vo kuća pejgambera zaklale ovca. Da su namera da ga udelit za sadaka i jedan određen deo da ostaje za sebe. A verujte, poštovani džemate, braćo islamu, da ovakve situacije bile veoma česte vo kuća poslanika pejgambera. Da klav, a nema dovoljno da kolje. A biv on od onih kojima je ponuđeno da vo desna ruka drži sunce, a vo leva mesec. Od mala i džaha. Pa ka udelile i ka zaklale to je staje ovce i ka udelile se vrativ poslanik krasni na vrata i ga prašav: o Aiše, što ostanalo od ovcata što sme ga zaklale. Pa mu reče: o poslaniče, ti bolje od mene znaš, ostanala samo plečka. O ne, o Aiše, reče poslanik krasni, ne ostanala samo plečka. Ostanalo tije što sme dale, a plečka ostanala da se jade, da se pije. A ostanalo za nas od onog mala i od ove zaklane ovce tije što sme dale. I zaista jeste take, zato što se oja prenosi od naše starije generacije da rekle: tije što će dadeš ostanuje za tebe poučene dinom islamom inša Allah. O nedavanju sadaki iz bojazni od nestanka i metka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jedan hadis rekov: u svakome danu u kome osvane sunce, Allah subhanahu wa ta'ala praća 2 meleka na zemlja, da tražit tije ljudi što udelujit. Pa kad će najdet onoga koji deli u ime Allaha i dava u ime Allaha, Allah subhanahu wa ta'ala go zadužuje da dovi njegovim putem od zemlje do Allaha subhanahu wa ta'ala prolazeći kroz nebesa, da moli za ovoga čovjeka što dava da mu Allah subhanahu wa ta'ala nadoknadi i u desetostruči. A drugi melek traži od zemaljskih, da kažem, duša, od onih koji škrtarit, pa dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. I zaista je oja take dovi da Allah subhanahu wa ta'ala upropasti toga koji škrtari. Draga braćo, Islam je u stvari lepota. Pa zatija vo sve ne uči da bide me i da tija sve što rabota me bide lepo,
da bide ugodno i ljudski. Pa tako i sam proces davanja Islam ne uči da tija naše davanje bude lepo davanje. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an rekov ba'da nesta'idu billah bismillah Ja ejuhallazina amanu anfiqu min tajibati ma kesebtum wa mimma ahrajna lakum min al-ardi wa la tajammamu al-khabitha minhu tunfikuna wa lastum bi ahidhi. O vjernici, dijelite od lijepih stvari koje ste stekli i od onoga što smo vam mi iz zemlje izveli, ne izdvajajte ono što ne vredi da biste to udeljivali, kada ni sami to ne biste primili osim zatvorenih očiju. I znajte da je Allah nezavisan i hvale dostojan. Uzvišeni subhanahu wa ta'ala naređuje da trošime iz lepog imetka, a zabranjuje da trošime iz lošeg, govoreći kao što vi niste zadovoljni lošim da vam se daje, isto tako nemoj da davate tije što mislite da je loše. Ne je davanje, poštovani džemate, braćo islamu, da dadeš ono što nego koristiš. Ne ti se sviđa, ne je lepo da odadem sevap da učinim. Ne činiš sevap, samo čistiš prostor svoje kuće, ništa drugo. To je samo puko čišćenje tvoje kuće. Ne možeš da davaš od onoga što ne jadeš. Ne možeš da davaš od onoga što je izneseno. Ne, ako sakaš da dadeš i ako sakaš da ti ja ileze ispred tebe na dan sudni će dadeš novo, će dadeš ono što bi si go dav i deci svojoj. Se prenosi od Ibnul Kajima, islamskog velikana, rahimehullah, da rekov, dok ti možda spavaš, na nebeska vrata kuca na desetine dova. Od siromaha kojeg si pomognav, gladnoga kojeg si nahraniv, tužnoga kojeg si razveseliv, brata kome si se nasmijav, nesrećnika kojem si muke otkloniv. Zato, poštovani džemate, braćo islamu, ne propusti me nijedna prilika da dobro djelo ka možemo da učinime da ga učime. I time pre susreta i polaganja računa i pre odlaska ke Allaha subhanahu wa ta'ala i kucanja na vrata džennetska, da svako od nas, inša Allahu ta'ala, najde gomilu dove koji već votvuje ime kucaje na vrata džennetska. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naše dobre djela ge primi ka dobre djela, da naše sadake fatit mesto, da ne so naše davanje očisti onima što ge davame, da im Allah subhanahu wa ta'ala olakša i izleči i sve ljudi vo Allahova pomoć inša Allah da bide tamin ya rabbel alemin. I vo ova je prilika da obavestim džemajet da imame dopis od islamske zajednice da će se i vo ovaja inša Allahu ta'ala Allahova kuća organizuje Sergija za dejče koji je bovno mirbesa čejvani od Torgosta radi lečenja bubrega, te time je i prilika da naše davanje, koliko god ono bilo, bide u ime Allaha, dželle ve ala, neka Allahu kabuli i u sevap upiše.